Za ovih 7 mera ukupno je izdvojeno 24 miliona, 12 miliona od strane ministarstva, 12 miliona od strane gradske uprave. Opet ono kažem, minimalno učešće naših građana je 50%, to je red veličine oko 50 miliona dinara ova investicija. Više puta ponovim na informacije da postoji sledeći konkurs čiji će predmet biti sufinansiranje samo solarnih panela za proizvodnju električne energije u statusu kupac-prodavac. Znači, bitno je istaći taj status kupac-prodavac, znači da ti solarni paneli budu povezani na sistem ODS-a i da taj višak energije koje proizvode u trenucima kada nema potrebe domaćinstvu da se plasira u sam sistem, jer je to ta strateška potreba naše države u ovom trenutku, u trenutku energetske krize, da svaka energija koja se proizvede bilo gde i na bilo koji način se ubacuje u sistem. Znači, taj konkurs će biti nakon, verovatno, nekih par nedelja. Isti je princip, znači u tom konkursu morat ćemo da sprovedemo prethodnu fazu odabir privrednih subjekata i nakon toga će biti javni konkurs za odabir građana. A ono što je sada u ovom trenutku što znamo jeste da su te pojedinačne sume po merama koje su obavezne, a povećane u odnosu na sume koje su bile prošle godine, i taj uslov koji je postojao kao i prošle godine, učešće država maksimalno do 50% ili maksimalno do nekog iznosa. Primera radi, prošle godine iznos za subvenciju za stolariju je bio maksimalno do 100.000, sad je maksimalno do 140.000. Znači, ministarstvo je prepoznalo tu potrebu i situaciju da imamo među vremenu porast cena građevinskog materijala, tako da mislim da i ti iznosi koji teoretski mogu maksimalno da se iskoriste su primereni i trenutku, a i situaciji u kojoj se sada svi nalazimo.